Projekat Shipment je osmišljen kako bi poboljšao inovacioni kapacitet malih i srednjih preduzeća u Jadransko-Jonskom području kroz posebno dizajniran prenos tehnologije i aktivnosti podrške upravljanju inovacijama koje će biti korisne preduzećima koja se bave pomorskim sektorom. Shipment također pokušava prevazići pitanja koja se odnose na pristup financijama, nedovoljnu iskorištenost prava intelektualne svojine, nedostatak sinergije među malim i srednjim preduzećima i istraživačkim institucijama. Kroz ovaj projekat cilj bio da se naša preduzeća izađu na ino tržišta kroz saradnju sa preduzećima iz drugih zemalja, a kroz ovaj projekat najviše je potencirano saradnja mali i srednji preduzeći, odnosno privrede generalno u cijelini, sa naučno-istraživačkim organizacijama. Plava, zelena ekonomija, prirodni resursi mogu biti i tekako pokretač prirodnog razvoja. Znači, Republike Srpske kroz inovacijono-komunikacijone tehnologije, putem kojim bi se otvarala nova radna mjesta, a svakako zaštita životne sredine bila u fokusu i nenarušavanjem. Dvodnevnoj konferenciji u Banja Luci prisustvuje i Goran Gajić, proizvođač jahti iz Lopara. Gajić ocjenjuje da je odnos vlade Republike Srpske prema malim i srednjim preduzećima u uzlaznoj putanji. Radimo za poznatog kupca u Austriji za firmu Sunbeam, tako da je brend izuzetno poznat u nautičkoj oblasti. Ove godine je krenulo baš uzlaznom putanjem, ovih dana smo napravili jedan ugovor sa još jednom hrvatskom firmom i u pregovoru smo baš juče bili sa još jednom, tako da će Bog da bude još bolje. Korisnici Shipmenta, projekta koji postoji u 10 zemalja, su posrednička preduzeća i istraživački centri.